Selu i seljenima nasušno je potrebno da se sreću i susreću, rekao je naš veliki pesnik Ljubivoj Ršumović, koji je na čelu komisije za dodelu bespovratnih sredstava po ovom programu. Seosko stanovništvo takmičit će se u kulturno-umetničkim sadržajima, zanatskim i primenjenim umetnostima, kao i u sportskim aktivnostima. Odobreno je 87 zahteva jedinica lokalnih samouprava, od čega je čak 31 iz četvrte grupe razvijenosti i devastiranih područja, saopštavaju iz Ministarstva za brigu o selu. Predviđeno je do 500.000 dinara po manifestaciji, a jednodnevni ili višednevni susreti održavaće se od 28. juna do 1. decembra ove godine.